Veterani sportisti koji u godinama posle aktivne igračke karijere veže ljubav prema košarci i druženju, ponovo su se okupili u dvorani u Čajetini. U kategoriji starijih od 40 godina trijumfovala je ekipa iz Trebinja koja u polufinalu savladala Valjevo sa 51-45, a u finalu je bila bolja od domaće ekipe Zlatiborere sa 61-38. Treće mjesto je pripalo Valjevcima koji su sa 74-58 pobedili Trstenik. Trebinci su tradicionalni gosti u Čajetini, a ističu da je ove godine vladala najbolja sportska atmosfera. Uvijek mi je drago da dođem, da dovedem ekipu na ovaj sretinski ili tako turnir ovaj. I mi smo počastvovali, mi smo jedan narod ovaj, što se kaže, preko Drine ovaj, za nas je ovo velika stvar što održavamo ovakve veze po svim mogućim pitanjima, a ovo je o pitanje sporta baš onako dobra i lijepa stvar što se kaže i to je uvijek zanimljivo i dobro. I volio bih mnogo godina još da se družimo. U kategoriji starijih od 50 godina trijumfovala je ekipa Beograda, još jedna ekipa koja redovno učestvuje na turniru u Čajetini. U polufinalu su najpre pobedili Zlatiborere sa 62-31, a potom su u finalu savladali Nikšić sa 82-54. Treće mjesto pripalo je domaćinima koji su sa 59-32 pobedili Novi Beograd. Pobjednici turnira su inače i svjetski prvaci u veteranskoj kategoriji preko 45 godina, a uskoro ih očekuje i Europsko prvenstvo za što je čajetinski turnir bio dobra priprema. Iz redova Beograda je i najbolji igrač turnira Dragan Savić. U slučaju domaćinstvo uvijek je acino na nivou, nemam šta drugo da kažem, nego stvarno je sve, nećemo osvastiti ništa, sve je bilo super, znači zaista je sve super i vratit ćemo se uvijek na ovakvu turniru. Publika u Čajetini je mogla da uživa u potezima igrača koji su ostavili dubok trag u prethodnim decenijama u ovoj dvorani, kao što su Džambić, Pantović, Savičić, Đuričić, Jajčanin i Jevđić. Kao trener i obe domaće ekipe vodio organizator turnira Aleksandar Pavlović, legenda užičke i čajetinske košarke koji je zadovoljan kako je turnir protekao. Smo par povreda što je normalno u ovim godinama, tako dolaze nespremni igrači, otprilike malo stariji, koji misle da mogu da igraju kao prije 20-30 godina. Sve je super završeno, ovo je velika stvar, ja mislim, i za Čajetin i za Zlatibor, tu dođe svake godine iz svih, što ja kažem, bivših maltene republika Jugoslavije, stare. Mi generalno imamo problem, ne samo u Čajetini i Užicu, nego u Srbiji, što nemamo tu naviku da se bavimo sportom posle završetka, za razliku od Beograđana, posebno Slovenaca, ja igram te turnire međunarodne i tako dalje. I onda se ti momci skupe, to su ne momci, to su ozbiljni ljudi, ali je lepo se ponovo podsjetiti tih igrača. Osam ekipa koje su učestvovale na čajetinskom turniru nastavile su tradiciju okupljanja u februaru, a nadaju se i većoj masovnosti turnira u boljim okolnostima za naredne godine.